Kao potpisnik panevropskog sporazuma sa evropskim gradonačelnicima, grad Novi Sad obavezao se na to da do 2030. godine smanji svoj karbonski otisak za 40%. U praksi to znači povećanje energetske efikasnosti domaćinstava, smanjenje broja individualnih ložišta, kao i veću zastupljenost obnovljivih izvora energije. U centru te energetske tranzicije su građani i upravo je ka njima okrenut sporazum koji su potpisali grad Novi Sad i USAID. Grad Novi Sad dosta radi na unapređenju energetske efikasnosti i ima dosta planova u tom smjeru, tako da ćemo se mi kao dobar partner potruditi da im damo punu podršku, primarno u podizanju svijesti, a nakon građana, a nakon toga isto i u uspostavi programa finansiranja. Pre svega u izgradnji, odnosno omogućavanju stambenim zajednicama i građanima koji žive u stambenim zajednicama, odnosno u zgradama sa više porodično stanovanje, da u narednom periodu i oni mogu da konkurišu mnogo sveobuhvatnije na svim projektima koje radi grad Novi Sada vezano za unapređenje energetske efikasnosti stambenih zgrada, odnosno objekata. Kako bi se unapredila i pojednostavila komunikacija sa građanima u vezi sa konkursima koje grad sprovodi u cilju povećanja energetske efikasnosti, dogovoreno je formiranje zajedničkog energetskog infocentra.